Tražimo odgovor na pitanje zašto je važno obratiti pažnju na položaj žena u ruralnim sredinama. Vlade, kao jedinice lokalnih samouprava, su obavezne da definišu niz mera koje garantuju prava žena i njihov pristup ekonomskim resursima. Naročita pažnja mora da se posveti položaju žena u ruralnim zajednicama, posebno njihovim jednakim pravima na posjedovanje zemljišta, kao i na obezbeđivanje odgovarajućih životnih uslova, kao što su stanovanje, sanitarni uslovi i uslovi vodosnabdevanja. Još uvek snažne patrijarhalne veze i dominantna patrijarhalna kultura u savremenom srpskom društvu čine žene ranjivom kategorijom stanovništva. Primetan je opšti nedostatak prepoznavanja rodne nejednakosti u smislu tretmana, moći i pozicija žena. Uočavaju se nedovoljna posvećenost i trud državnih institucija u izgradnji i u širenju mehanizama za uspostavljanje rodne ravnopravnosti, kao i u kreiranju okruženja osposobljenog za njenu promociju. To dodatno otežava borbu za promociju ravnopravnosti. Svi ovi faktori ukazuju na neophodnost intervencije u ovom području, naročito kada je reč o ruralnoj politici.